Ovo su posljedice saobraćajnih nezgoda u Sremu. Za 7 dana u 3 saobraćajne nezgode poginulo je 6 osoba. Samo u Staroj Pazovi u 2 saobraćajne nezgode poginuli su biciklista, vozač i suvozač u vozilu. Sve ove nezgode koje smo nabrojali, sve su se dogodile glavnom noću i većinu ovih nezgoda izazvali su vozači koji su bili pod utjecajem alkohola. Znači, to su neka ponašanja koja su karakteristična za mlade vozače, za noćne sate, za dane vikenda i upravo su se tada događale ove saobraćajne nezgode. Zašto se gine na sremskim putevima? Ja mislim da je to nepažnja vozača. U principu je najviše alkohol. Zbog slabe obuke. Samo kad telefoniraju, ne vode račun. Vozači su krivi. Piju, ne poštuje propise i to ti je to. Broj saobraćajnih nezgoda i poginulih smanjen je u prva 4 mjeseca ove godine u odnosu na lane, a manji je broj teško i lako povređenih. U Staroj Pazovi slika drugačija. Tokom 2018. troje poginulih, a u prva 4 mjeseca ove godine 4. U policijskoj upravi Sremska Mitrovica ističu da je čovek najčešće uzrok teških nezgoda. Patrole su na pojačanim putnim pravcima gdje su najveće gustine saobraćaja. To su ovi putni pravci kada je Stara Pazova pitanju prema Beogradu i prema Novom Sadu. Saobraćajni policajci dobili naređenje da svakog vozača kojeg zaustave, da li je to 7 ujutru ili ponoć, moraju da ga alkotestiraju. U prva 4 mjeseca ove godine sankcionisano je 15.000 saobraćajnih prekršaja, a u posljednjih 7 dana u aprilu napisano je 150 kazni vozačima u alkoholisanom stanju u Sremu, od kojih je policija zadržala čak 25.